Svakodnevno trenirate, osjećate umor i upalu mišića, ali šta znači upala mišića? Upala se obično javlja jedan dan nakon jake fizičke aktivnosti, a nastaje zbog nepripremljenosti mišića da podnesu intenzivno i jako opterećenje, pa u strukturi mišićnih vlakana dolazi do mikrooštećenja. Tada najčešće osetite bol i ukočenost mišića, a vrlo retko i crvenilo, otekline ili povišenu temperaturu. Ali ne brinite, upala najčešće traje od 24 do 72 sata. Da vam se to ne desi, preporučujemo obavezno zagrevanje pre treninga, redovno istezanje mišića, ishranu bogatu vitaminima i što više vode. Ako se ipak desi, predlažemo vam odmor i masažu kao najbolji lek. Tople kupke, što više magnezijuma i vitamina u ishrani. Takođe, šetnja može da bude dobar lek. Siguran rad uz virtuelnu školu fudbala.